Na Bijeljinskom fakultetu poslovne ekonomije okupili su se eminentni stručnjaci, predstavnici ekonomskih fakulteta iz Srpske i regiona, preduzetnici i predstavnici lokalne vlasti, s ciljem da ukrste mišljenja i stavove o mogućnostima i modelima oporavka ekonomije koja je širom svijeta, pa tako i kod nas, trpjela ogromne posljedice pandemije COVID-19, koje nisu mimoišle ni kreatore najjače ekonomske politike. Mi se nalazimo u jednom, moglo bi se reći, specifičnom ili takozvanom postnormalnom ili tako delu našeg vremenskog trajanja, kada je ekonomija zajedno sa pandemijom korona 19 proživljava sve one trenutke, moglo bi se reći da epidemija nije zahvatila samo planetu s aspekta živih bića, već i s aspekta ekonomije. Ali međutim, možda je sada nezahvalno reći, zahvaljujući veštoj ruci, dirigentskoj palici naše ekonomske struke i nauke i ovde konkretno, znači kod nas u Srbiji, odakle dolazim, onda smo i Nišu, a nadam se i ovde kod domaćina, u gradu Bijeljini, da smo bili spremni stići i uteći na strašnom mestu postojati, a to znači naoružati se svim onim što treba da se naoruža jedan ekonomista, jedan čovjek u vanrednim uslovima. Ekonomisti su, navodi Ćuzović, u posljednje gotovo dvije godine bili svojevrsni vatrogasci, a igra koja se vodila za spas privrede bila je veoma naporna i žustra. S druge strane, dobro kreirana strategija u susjednoj Srbiji za rezultat je imala dobre rezultate na ekonomskom planu. Mi smo bili u jednom, moglo bi se reći, rovu kao odbrambeni igrači dok je korona s druge strane napadala. Bilo nam je malo na neki način lakše što taj virus, moglo bi se reći, epidemije, a samim tim i ekonomske epidemije, nije ostavio same nas na tlu, već smo mi sa jednom strategijom, a strategija je inače vojna terminologija, uspeli da se ipak izborimo na ekonomskom planu sa tom pošasti koja je kreirala novo vreme, takozvanu novu normalnost, odnosno post-covid ekonomiju. I mene je drago i zadovoljstvo što ćemo danas imati priliku da čujemo sve učesnike ovog naučnog skupa, kako su oni svojih istraživačkih niša borili se i kreirali novi ambijent ekonomije, post, znači koronu ekonomiju, i pretpostavljam sa tog naučnog skupa da ćemo poslati i poruke našim menadžerima, odnosno realnoj ekonomiji, i da ćemo zajednički nastaviti da krećemo ka svetljoj budućnosti bez maski na licu, a naravno s čistim ekonomskim rezultatima. Oni prvim periodu sigurno neće biti tako ohrabrujući, ali prema svemu onome što govore i naši, moglo bi se reći, ekonomisti, mi ipak uspjeli smo da ostvarimo privredni rast. Naravno, taj privredni rast ne treba da nas sve uveseljava i ne smije da nas udrema. Morat ćemo, ističe Ćuzović, biti više proaktivni, jer je pred svima u lancu prestrukturiranje, pa zatim i dizanje na noge novog realnog sektora ekonomije u postnormalnim ekonomskim uslovima. Sudeći po stanju u privredi i društvu u cjelini, pandemija je uradila ono što ni stručnjaci, niti mnogi radnički pokreti, ali ni protesti, niti štrajkovi do sada nisu uspjeli. Osjeća se da su već i vlade, da kažemo, okorelih kapitalističkih zemalja već promenile način gledanja i rešavanja brojnih ekonomskih problema. U stvari, pokazalo se da je najveći problem savremenog sveta ta velika nejednakost, kako između regija bogatih i siromašnih, tako između pojedinih društvenih klasa i slojeva, da je država ipak preuzela ulogu, čak kažem i te najrazvijenije kapitalističke države, da su počele da nacionalizuju bolnice, da nacionalizuju preduzeća koja su pred bankrotstvom, da pokazuju solidarnost, socijalnu odgovornost, da prolongiraju rokove otplate kredita, uspostavile razne moratorijume na kredite, garantuju plate, povećavaju, probijaju ove dozvoljene granice zaduženosti i tako dalje, tako da vidimo u stvari neka pomeranja u jednom zaista pozitivnom pravcu, i ja zaista očekujem da će sve te mere nakon pandemije u stvari i biti oslonac jedne nove normalnosti. Primjer u susjednoj Srbiji pokazuje da su preduzete mjere ekonomske politike bile značajne kroz pomoć privredi, preduzetništvu, zdravstvu te samim građanima. Uz dobru organizaciju nabavke vakcina, Srbija je otvorila svoje vrata i za vakcinaciju građana regiona, što je direktno i put ka sigurnijem ekonomskom oporavku. Sistemske mjere podrške sprovela i vlada Republike Srpske, zahvaljujući kojima je sačuvan veliki broj radnih mjesta u vrijeme COVID krize. Nijedna ekonomija nije bila spremna za ovu krizu
i ono što se dešavalo, ono što je trebalo, svaka država je na svom nivou radila, neke donosila mjere koje su doprinosile prevazilaženju tih problema. U početku to su bile kratkoročne mjere koje su bile u odnosu na davanje novčane pomoći ili smanjivanje nekih obaveza koje su bile privrednicima. Sada kada smo došli, da kažem, u jedan stadij kad moramo da razmišljamo kako da oporavljamo današnju, kako da oporavljamo privredu, veoma je bitno i današnji skup što treba da kaže, šta stručnjaci treba da kažu, na koji način ćemo mi da prevazilazimo ovu krizu. Kriza je zaista uticala mnogo na privredna društva, međutim ja moram da kažem da u Republici Srpskoj, vlada Republike Srpske na inicijativu Privredne komore je donosila značajne mjere koje su pomogle u očuvanju radnih mjesta, u očuvanju privrednih subjekata, tako da u prethodnoj godini prema financijskim izvještajima, da kažem, privredna društva koja su predala završne račune, mogu da kažem da nije bilo velikog pada. Ovo je 9. internacionalni naučni skup koji organizuje Fakultet poslovne ekonomije, ove godine sa temom Ekonomija i COVID-19. Za skup su prijavljena 44 rada od 84 autora i koautora. Radovi su pristigli sa skoro svih ekonomskih fakulteta iz regije, ali isto tako ponosni smo da kažemo da ove godine imamo učesnike i iz Sjedinjenih Američkih Država, Rusije i na plenarnoj sjednici izlaganje kolega iz Austrije sa instituta iz Graca. Ukupno, kažemo, ovo je 9. međunarodni naučni skup na našem fakultetu EconBiz, a ukupno do sada u ovih prethodnih 8 godina na samom skupu je izlagalo preko 1000 autora i negdje blizu 600 radova smo imali za ovih 9 godina. Današnji skup u organizaciji Fakulteta poslovne ekonomije pokazuje da je fakultet otvoreni sistem koji je usko povezan sa gradskom upravom, vladom i privredom. Cilj je povezati ekonomiju i privredu kroz posebnu sekciju koja se bavi poslovnim susretima. Ovaj projekat će omogućiti našim privrednicima da se povežu sa privrednicima sa prostora Evropske unije. U okviru ovog projekta naš univerzitet će se predstaviti još sa 3 projekta. To je projekat dualnog obrazovanja, studije kratkih ciklusa i još jedan projekat koji prati projekat Evropske mreže preduzetništva Republike Srpske. Nadamo se da će u bliskoj budućnosti, zahvaljujući ovom pristupu fakulteta i našeg univerziteta, doći do unapređenja privrednog razvoja grada Bijeljine i regiona, ali isto tako i jednog novog pristupa visokom obrazovanju, pristupa koji se primjenjuje u zemljama, partnerskim zemljama našeg projekta, to je Njemačkoj, Austriji, Francuskoj i razvijenim baltičkim zemljama. Fakultet poslovne ekonomije Univerziteta u Istočnom Sarajevu do sada je potpisao više od 50 sporazuma o poslovno-tehničkoj saradnji sa privrednim subjektima iz Bijeljine i okruženja. Danas je potpisan još jedan sa jednom finansijskom institucijom iz Bijeljine. Praksa fakulteta je da studente na 3. i na 4. godini šaljemo na praksu u te firme, bar po 2 sedmice, i obično se dešavalo da ti studenti pokažu zavidan kvalitet i znanja, vještina i da ostanu i da rade u tim firmama, što je nama kao fakultetu izuzetno drago da im je to put ka zaposlenju. Učesnici EconBiza očekuju da će nakon što budu oslušali veliki broj pristiglih referata biti iskrojena i jasnija slika o pozadini i pravoj suštini krize koja je izazvana pandemijom COVID-19, te da će biti trasirani putevi novog ekonomskog razvoja. Da ćemo dati odgovore na mnoga pitanja i da ćemo pre svega možda uspjeti da odgonetnemo, odnosno da damo odgovor na pitanje da li je savremen današnji čovjek posle ove pandemije u stvari spreman i sposoban, pošto je već uveliko okrnjenog zdravlja usled fizičke neaktivnosti, zbog zatvaranja, zbog siromaštva, zbog stresova, zbog usamljenosti, da li će biti sposoban da bude zamajac jednog novog ekonomskog rasta i razvoja i stvaranja jednog novog društvenog poretka za koji se nadamo da će biti humaniji i bolji.
Cilj je kroz stručnu analizu sagledati kako oporavak privrede nakon COVID krize treba da teče, kaže gradonačelnik Bijeljine. Što se tiče same lokalne zajednice, kada govorimo o gradskoj upravi grada Bijeljina, tu smo da saslušamo upravo eminentne stručnjake i da poslušamo ove smjernice, imajući u vidu da sama pandemija ostavila, evo da kažemo, i ostavlja još uvijek i dan danas posljedice u smislu smanjenja prihoda. Tu smo da saslušamo riječ struke i da kažemo kako to umanjenje prihoda trebamo ravnomjerno da podnesemo zajedno i da u okviru budžetiranja, odnosno budžetskog sistema, imamo jednu blagovremenu, pravovremenu raspodjelu, da ispoštuje se riječ struke i kažemo ovako treba raspodijeliti kako bi posljedice bile ravnomjerno ublažene. Naučni skup EconBiz 2021 održan je na Bijeljinskom fakultetu poslovne ekonomije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. U organizaciji skupa učestvuje više ekonomskih fakulteta iz Srpske i Srbije, te Privredna komora Republike Srpske, područna Privredna komora Bijeljina, u saradnji sa Evropskom mrežom preduzetništva Republike Srpske.